Esselamu alaikum, poštovani gledalci Televizije 5. Dobro nam došli u još jedno naše ramazansko druženje sa nama dragim gostima. Danas ćemo se družiti sa dva također ugledna gosta. Prije svih sa nama je Armin Muzaferija. Esselamu alaikum i dobro nam došli. Alaikum, salam. Kako ste? Mašala, izvolite. Sa nama je također i dramski umjetnik, direktor sportskog kulturnog centra Kakanj, poznati glumac Mirza Mušija. Assalamu alaikum i dobro nam došlo. Alaikum salam, bolje vas našao. Kako ste vi? Dobro? Dobro, Maso. dobro, hvala. Izvolite. Dragi naši gosti, evo, ja prije svega želim da vam se zahvalim za vaš odziv. Nekako ste nam lijepu atmosferu ovdje već i prije emisije nekako raspoložili ste nas, evo, i nasmijali ste i sve naše kamljumane na i u režiji. Nadamo se da će i ova emisija svakako proteći u takvom raspoloženju. Evo, gospodine Muzaferija, mnogo je lijepih ilahija koje ste snimili i na taj način ste jasno stavili koliko vam vjera znači u životu. Možemo li napraviti ovu poveznicu sa poslom koji radite i vjerom? To jest, volio da nam kažete koliki značaj ima vjera za vas i Ramazan općenito u vašem svakodnevnom životu. Pa vjera je jedno, jedan, jedan parametar u životu prema kojima se sve orijentiše. Mene često puta pitaju kako uspiješ uskladiti posao sa vjerom i tako dalje. Ne. Uh, kako uspijevam uh, da, da zadržim te neke vjerske vrijednosti, da, pri, da, da uskladim vjeru sa poslom. Ja upravo kažem to. Ne, nego sve drugo prilagođavam vjeri koliko, koliko to mogu i uspijevam. Uh, svi mi u životu imamo neke svoje nijete, ciljeve, ambicije. I mislim da, da je jako i bitno, pogotovo za mlade ljude, pogotovo za bošnjake, da to imamo. Pa možda i više nego drugi. Mi moramo uh, u takvom smo vremenu i prostoru da moramo davati ne 100%, nego 300% od sebe da, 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 bi uspjeli. Što nas čini borcima, što nas čini jačima i to je u suštini dobro. Uh, ali ne trebamo nikad svoje uspjehe da platimo nekim Uh, ne treba da platimo moralnim i vjerskim principima, ne treba zato da žrtvujemo vjeru, porodicu i neke, neke glavne te vrijednosti. E, uh, i, i, I u sve to, naravno, mnogo, mnogo te vekola imate, onda se stvari dosta, dosta same, same redaju. Um, za jednog čovjeka koji nastoji biti vjernik, da se bavi bilo kojim poslom, nemoguće da se to ne osjeti. Ovaj. pogodo kada se bavite umjetnošću, I kada ispoljavate svoje emocije, u vjernikovom srcu ima mjesta samo za gospodara. I nemoguće da se bavite i da izražavate svoje emocije, a da se ne osjeti da stvari vi nastojite zadobiti njegovo, njegovo zadovoljstvo. U mom poslu to je najlakše upravo kroz, kroz uh, lijepe ilahe i kaside. Uh, nije loše da to nekad bude ovaj, uh, i, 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 i o ljubavi, da bude o ljubavi prema, supruzi, prema svim nekim lijepim ovaj, životnim vrijednostima, prema domovini, voljeti i domovinu od imana, uh, biti dobar suprug i roditelj od imana i, i na taj način izražiti emocije kroz umjetnost. Nije ni to problem, ali ja lišu se najljepše osjećam kada interpretiram onome što najviše volim, a to je uzvišeni gospodar. Maša Allah, drago nam je to čuti. Evo, možemo također nešto slično pitati našeg uvaženog glumca Mirzu Mušiju. Obzirom da ste vi glumac koji se bavi dugo ovim poslom, imali ste zasigurno i neka sjećanja u vašem djetinstvu kada je u pitanju Ramazan. Možda da nam se prisjetite kako ste vi Ramazan doživljavali u djetinstvu, da li ste možda imali neke nastupe, nekim priredbama. Šta je to što vas posebno veže za ovaj mjesec? Pa moram biti iskren, nemam ja ovaj tu neke posebne nastupe iz djetinjstva kada je u pitanju Ramazan. Ja sam imao o, kao dijete, naravno, to sam posmatrao dječjim očima, dječje vizure, ta percepcija je bila skroz drugačija. Naravno da se osjetio taj hal Ramazanski i kao dijete možeš percipirati samo da su bolje raspoloženi roditelji i da je komšiluk nekako mirniji i da je u atmosferi bolje nekako i za nas djecu u tom svemu se kretati. Ali e, suštinski Ramazan kao Ramazan i moje nastupe u toku Ramazana, ja sam doživio onog momenta kada sam jeli e, ono za čim sam tragao u jednom segmentu i našao. Tražio sam mir, tražio sam sigurnost, tražio sam spokoj i tražio sam da u svemu što činim i radim imam jednu prisebnost i da u tome uživam da mi bude lijepo i ovaj i ovo što Armin kaže što je govorio vezano za vjeru u suštini nemoguće je to sve naći bez vjere nemoguće je to naći bez svijesti o gospodaru svjetova i svemu onome što mi tražimo on to posjeduje i daje onima koji ga traže i naći će oni koji traže naravno E sad zamislite kako je u svijetu u kojem ljudi traže skroz nešto drugo i gdje je nametnuto ljudima da su vrijednosti neke druge važne i važnije i prioriteti su drugi prioritetniji od onoga što je suština jel, svakog stvorenja, da pronađe svog gospodara i stekne njegovo zadovoljstvo i da spozna, ne bi li bio svjestan ili svega toga, što će uticati na njegove obrazce ponašanja uveliko i sve što bude činio i radio, radit će iz te baze zapravo. Tako da su vjera i život neodvojivi kao jedno. A Ramazan kao posebnost, kao ogroman dar za nas, prilika da u ovom vremenu u kojem živimo ovako turbulentno, sa svim tim nametnutim, znači pogrešnim vrijednostima, a pritome dužni smo znači da činimo i da radimo i da ne budemo muhtači, da budemo neovisni od stvorenja, u takvom vremenu, u takvom sistemu sačuvati vjeru i sačuvati principe vjere je poput one priče o čuvanju žeravice u ruci. Znači nije uopšte to ni naivno ni jednostavno. Ali kada dođe Ramazan, što sam rekao, ovaj veliki dar, tada stvari postaju mnogo lakše i tada čovjeku se otvaraju posebno neka čula i senzori i uviđa ono što nije uviđao dok su ga pritiskali i i i zapluskivali ti valovi iskušenja ovo dunjalucki i tada predahne i tada vidi i tada kaže aha vidi ovo mi nije dobro ovo bi trebao popraviti i ramazan je zapravo prilika da se popravimo Da, upravo jeste naglasak u Ramazana. Svake godine jeste na toj duhovnoj preobrazbi, možemo reći. Vi ste također neke ključne termine spomenuli kada je u pitanju umjerenost, srednji put kojem svi težimo. I naravno, to su sve blagodati Ramazana koje moramo iskoristiti. Ne samo u Ramazanu, nego moramo takvi biti i poslije Ramazana. Armine, vi ste čovjek koji često putuje, obišli ste, možemo reći, svijet uzduži poprijeko. Jeste li imali iskustva Ramazana u nekim drugim mjestima kako je tekao Ramazan? Da li ste svaki Ramazan provodili ovdje ili vas je nekada zatisao na putu? Kako ste uspjevali to uskladiti i kakvi su dojmovi? ja sam, alhamdulillah, već do 30. godine što se kaže, obišao ovaj. I dosta sam Ramazan i te Ramazansku iftarsku atmosferu, da kažem tako, ovaj osjetio u svim dijelovima svijeta, i na istoku i na zapadu. E, I mnogo lijepih iskustava nosim i, i dosta ta putovanja insana odgoja u svakom u smislu, pogotovo i duhovnom i vjerskom. Ovaj, naravno, nijednom momentu koliko, koliko god ta usta bila lijepa, nisu mogli zamijeniti taj hali ljepotu iftara sa mojim roditeljima, u mojim uličima, u mom selu. Ovaj, ali mi je drago što sam te iftare imao i po, po Sjevernoj Americi, i po Turskoj, i i po istok i po zapad, kao sam rekao. Ovaj, um, sve se svodi na kraju, na kraju na jedno da mi uh, preostalih mjeseci mimo Ramazana Dunjalkan se optereti sa svim ovaj, uh, stvarima, pogotovo danas u svijetu hiperprodukcije, u, u, u ovom svijetu digitalnom, digitalnog doba i tako dalje. Uh, teško je, kao što mi zakaže, teško je naći taj mir sam sa sobom malo ovaj polagati svoje srce i okrenuti se tim pravim vrijednostima jer vas mnogo stvari smeta i to je jedna neprekidna borba 0 24 sata ovaj Eh kad ramazan dođe to je ono kao kad mornar plovi pa se muči i dođe na period dobrih vjetrova pa vas proguar malo pa da malo odahnete dušom i to je to je zaista ovaj ramazan ja sam mnoge ramazane provodio, provodio vani, kao što sam i rekao. Znalo se 10 da prva tri iftara sam sa porodcom, ostalo sam ovaj, po tim ramazanskim turnijama i to ima svoj čar. Kako vrijeme prolazi, ovaj, sve mi je draže ostavati kući i sa porodcom i sa roditeljima. Uh, jednostavno, redanje redanje prioriteta. Ovaj, lijepo prvo od Ramazane sa stotnama, hiljadama ljudi, sa gledateljima, sa publikom ovaj, i, i dijeliti tu radost i Ramazana i Sahura i Iftara. Ovaj, ali sad je već vrijeme kad ja moram da e, prenesem tu ljepotu Ramazana, u ono, roditeljski, na svoju djecu, baš kao što su moji roditelji na mene prinijeli i to se već u ranom djetinjstvu, da kažem, ugraviralo ovaj, u moje srce. I naravno, za mene, kao za djete, Ramazan bio ovaj mjesec neki povlašteni stari da možete duže spavati, roditelji vas puste, pazi vas više i u školi i tako dalje i mjesec odmora bio. E sad kako ovaj insan biva stari i samim tim izreli i fizički i psihički i duhovno i poznavajući svoju vjeru ovaj više uh, vidimo u stvari da je Ramazan mjesec najvećih aktivnosti za jednog muslimana. Hazreti pregamber alaih selam I muslimani su doživjeli najbitnije stvari u Ramazanu. Od, od uh, spuštanja Kur'ana Kerima do, do, do Bedra, Fetha i tako dalje. Ovaj, I ja sam već odavno gledao da neke bitne životne stvari riješim u Ramazanu. I najljepše su mi se stvari desile u Ramazanu. Od, od uh, upoznavanja supruge do dobitka prvog djeteta u Ramazanu, neki veliki životni prekretnica, poslova i tako dalje, najljepše stvari su mi se desile u Ramazanu. Smršao. <laughs> dakle, <laughs> lijepa sjećanja, lijepa usmjena na svežu. Naravno, ovo što ste spomenuli, najteže je popričati sam sa sobom, ono tako sam sebe preispitati. Sa sobom to... kahu popiti. <laughs> da, svi tome težimo, naravno se da ćemo u tome uspjeti. Gospodine Mušija, vi ste uradili jedan recital, jedno kazivanje o našem časnom poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam. Iznali ste ga sa puno emocije, tako zdušno da je to izazvalo veliku pažnju javnosti. Šta vas je motiviralo da to uradite i koliko općenito vjera ima ulogu u vašem svakodnevnom životu kada radite, kada djelujete? Pa nekako se meni u, u mom glumačkom jel, ovaj, opusu desio poslanik sallallahu alaihi Ja sam ovaj, Mogu reći nekako i proglumio, što kazu, onog momenta kada sam a, počeo bolje da upoznajem tu impozantnu ličnost, a, to genija koje, koje, koji nikad nije, ovaj, nikad nije bilo prije njega takvog čovjeka, ni će poslije njega biti takvog čovjeka. I kada upoznajem kroz a, tu biografiju kroz Hadise, kroz igru, pa onda i kroz ljubav koju neki ljudi ovaj, emaniraju i dan danas naši ljudi koji žive s nama i kada vidite njihovu ljubav prema pegamberu, sallallahu alaihi salam, onda jednostavno ne možete ostati ravnodušni. I ja sam imao sreću da sam preko Miralama Efendije Babajića došao do ovih tekstova koji je pisao Dursun Ali, a njegova supruga prevodila. I kada sam ja taj tekst prvi put vidio, to je davno bilo, prije nekih možda 15-20 godina, 15 godina, ja mislim da je prošlo, I kada sam vidio taj tekst, nije te bilo, to je prvi tekst koji sam ja vidio o pegamberu, napisan u formi jednog monologa, što je za nas glumce ono super platforma da to sad razvijamo i da pravimo od toga priču. Ja sam na prvo ili drugo čitanje osjetio da ne mogu da čitam. Znaš čitam i je ono jednom, toliko je mene emocija uh, obhrvala da nisam mogao da govorim. I onda sam vremenom prvo morao ja sa sobom da uriješim, znači, da ne bih ja okinuo da ne bih ja upao monologa. A onda kada sam to... Halau, što se nama sa, sa ilahama dešava često. Da, da, znam. Prvo moramo mi to, to da stvarimo, da onda možemo dalje. Jer stvarno, ako da. ti to ne osjetiš pa ne možeš ni prenositi na ljude, onda to nije to, onda taj fluid, ta emocija ne prolazi, ne probija rampu što bi mi rekli. Ne prelazi preko rampi. Naravno, izledi, I onda, da pa to... da, onda publika to ništa ne... I ovaj, ja sam to tako tri put govorio. I javno sam prvi, tu, prvi put to izveo baš tamo u Gazi Husebegovom, na Nikeahu. I bio tadaš njimam glavni Feri Defendija Dautović i on je to slušao. I kad su oni to prvi put čuli kao šta je ovo ljudi, odakle sad ovo. I od tada mene je gospodar počastio da ja kao glumac imam tu čast da govorim o najvećem čovjeku koji je ikada hodao i kročio zemlju. I onda sam imao još veću sreću da tu ljubav osjetim prema njemu. A onda sam nedavno uh, pročitao jedan tekst u kojem je... Bilo mi je zanimljivo kako ljudi tako reaguju na, na, na poslanika sa Kako tako reaguju emotivno. Uh, I pff, naišao sam na priču koja kaže... Neki je čovjek... Uh, bio na aerodromu i ugledao nekog sjedog čovjeka staru, on mi je prišao da se s njim pozdravi i onda je ovaj njemu rekao da je on neki zapravo jevrij koji istražuje uh, islam. I ovaj kaže, jel stvarno, pa šta je onaj, šta ste istražili? Pa kada je da budem iskren, bilo mi je malo neugodno. Kao tražio sam te negativnosti u islamu. Uh, to mi je bio cilj, uh, da nađem te radikalizme ili šta je to što je, jeli, E, negativno u islamu, pa onda imamo ovakvo stanje kako imamo gdje je islamofobija uveliko ovaj, e, prisutna u svijetu zbog tih nekih radikalnih stavova i onda se tu generalizacijom dovelo do toga da je kao islam radikalan, nazadan, retrogradan, da je agresivan itd. itd. I ovaj kaže, Pa čuj, pa šta si kaže vidio tu? Sad već ono malo nije baš prijatan nazgova bio, a krenulo je prijatno. Pa kaže ova njemu, kaže, ja sam, kaže, na tom svom doktorskom radu zaključio jednu stvar. I to je dominantno, kaže, za muslimane. Muslimanima možete svaku svetinju, kaže, dirat i rušit. Muslimane možete međusobno zavaditi da se da, da, da proljevaju krv, koja je također svetost u islamu. Ovi govori Allahu akbar, ovi Allahu akbar i ubijaju jedni druge. Jel, borba sa samim sobom. A to nije ta vrsta borbe. Da. Znači, to je nešto strašno. Muslimane, možeš tako u svijetu o, uh, omađijati raznim fesvesama, da oni povjeruju te fesvese. pogotovo tamo gdje su srca uh, bolesna, pa se smutnja na njih može lako ovaj, na bazi da se primi kao pelce. Ali kaže jednu stvar, ne možeš, kaže, muslimanima raditi. I ovaj sad kaže, šta je to? Kaže, ne smiješ im dirati u pegambera Muhameda sallallahu alaihi sallam. Toliko je ta ljubav prisutna, kaže, kod muslimana kada se spomene njegovo ime, da su spremni dić svu vojsku i sve na spomen njegovog imena u njegovom negativnom kontekstu. I dok li god postoji, kaže, ta ljubav, kod muslimana prema poslaniku sallallahu islam kaže će opstati kao takav Ako je neko koji je s namirom da traži negativnost došao do ove spoznaje, onda se meni otvorilo ovdje ono, pa zašto ja osjećam tu vrstu ljubavi prema, prema njemu? I jako je teško govoriti o njemu, a ne osjećati ne osjećate emociju ne, koja te ne, jednostavno preuzima. Upravo to i jeste na neki način pokazatelj da ste vi taj tekst kompletno naučili na pamet. Naravno, nije to ništa novo glumci, ili je tako uče mnogo tih tekstova, ali to je jedna velika ljubav iskazivanje. Armin, evo, dok mi izda govori, vjerujem da su i vas emocije obuzile, učite mnogo ilahija, naravno i posvećeni poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam. Kakav je osjećaj vama kada učite ilahiju? Obzirom da se to primijeti, da vi iznosite tu emociju, da zaista srcem to činite. Mene pitaju, zašto kažeš miriš kad učiš ilahije? Ako je neka sedalinka ili nešto kao gledaš. Ne, ovaj, uvijek je uh, poseban hali kada se uh, spomeni Boži poslanik alaih selam. I naravno da dan svaki treba biti ispunjen ako ga nismo spomenuli, ako se ne orijentičimo prema tome. Nama ljudima je nekad teško doći na onaj stupan. Kad je Džibljiv alaih selam došao do Hadrati pegamera alaih selama pa ga pitao šta je iman, islam, ihsan pa dođe do tog stepena e, ihsana, ihsana da da mi obožavamo Allah Đalešanu kao, kao da ga vidimo. I ako ga ne vidimo, da, da smo svjesni da on nas svakog momenta gleda i vidi. Mi smo ljudi ograničeni i to je teško postići bez truda i treninga, da kažem, da kažem tako. Pa nam je jednostavnije to insan si gledati kod Hazreti Pegambera, pa se ja uvijek sjetim i to je meni pomoglo u životu. I to savjetim uvijek o, uh, mladim ljudima, što god da rade, kako god karijeru da ima, da li umjetničku, da li sportsku, da li voditeljsku, da li... Uh, da, da nam to neko mjerilo bude, ja se sjetim, ne znam, davno je to bilo, i, i, i na jednoj sam džumi bio jedna ta hudba, i nisam nikad takav pristup uh, prije imao, gdje je tada Defendija kazao, zamislite da sjedite kući, i uh, ustanete na prozor i gledate, a pregambar alaihi vam krenu u goste. Šta ćete vi u tom momentu? E sad u tom stanju, vidite, jeste li vi, šta vam je u kući? Kako su vam časopisu na stolu? Je li vam kuhnja sređena? Je li vam, je li vam uredno u kući? Je li vam tamo Mushaf i Srđada spremna? Kakav vam je ambijent? Šta vam je na televiziji? Je li to neki mediji poput TV5 koji promoviše prave vrijednosti i nažalost nažalost nekoličina medija u BiH koji promovišu prave vrijednosti ili je to nešto što ne bi trebalo da bude u vjernikovoj kući? Pa on uđe u vašu kuću pa da li vaša djeca će pitati ko je to? Pa vi kažete poslanika Lej Selama, oni pitaju ko je to? Znaju vaša djeca za to? E sad i tako mnogo detalja ima. E to sam ja sad prenio i na svoj posao i na uh, bilo šta šta radim. Evo, ako sam ja negdje na nastupu izvodim jednu ilahu ili numeru, je to dostanstveno za jednog vjernika? Je šta u tom momentu da je Boži poslanik tu? Bi to priličilo? Ili, evo, da, da je pojednostavimo, da je moja majka tu ili moja supruga. Znači, da, da, da cijelo vrijeme se, lakše nam je to nekako svariti, nego da stalno budemo svjesni da nas Allah Đelešanu svakom momentu gleda. Naravno, imamo tu i te šetanske sve se ismetane i tako dalje. Jednostavno je nekad ili evo, da, da radim u ofisu ili u uredu, da radim m, negdje u proizvodnji, na proizvodnoj traci, što bi rekli kod nas, da li fušerim, da li radim ili da mi u tom momentu Boži poslanik gleda i kaže, ti to dobro radiš, što tako mu mi nijedan treba da radi. I to je neko mjerilo i u saobraćaju kako se ponašamo. Mnogo, mnogo, mnogo je onda lakše ovaj, uh, i, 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 i olakšava tu tu borbu ako tako stvari postavimo. E, uh, I naravno kažem, ovaj, kao, kao, kao što Mirza kaže, ta ljubav je koja se, koja se isto kaše, Ne možete sakriti ljubav prema Božjem poslaniku, ali selam E, uh, i, i, I ne treba da prođe nijedno izvođenje a bez jedne lijepe ilahije kad si ide u Božjem poslaniku, ali je sa uh, i, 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 uvijek treba da nam to drži srca budnima uh, i da se trudimo da stalno da prenosimo da prenosimo to i na, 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 na omladinu, da oni budu svjesni toga, a koliko god se neki trudili da, da pokvare tu sliku, neće nikad, neće nikad uspjeti. Naravno, ta ljuba prema našim časnom poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi se vidi i u vama, hvala Bogu. Vidi se u našem narodu koji voli našeg poslanika. E, naravno, znamo koliko je poslanik alaihi sallam doprinio za islam, za sve nas muslimane evo, koji živimo ovdje. Posebna jedna činjenica je da, je, da su svi poslanici iskoristili svoju dovu da, da im je lađo šanu ostavljao da zaželi šta god žele, a da je naš poslanik Ali Salam to ostavio za sudnji dan, da moli za svoj umet, za nas. To je dovoljna, dovoljen dokaz da se odmah naježimo kada pomislimo kakav je to bio čovjek. Mirza, za e, zasigurno da vi ta svoja sjećanja, svoje emocije nosite sa sobom gdje god se krećete, vjerovatno ste prošli, mnogo destinacija, imali ste različiti iskustava. Da li postoje neke priče, neki događaj koji bi željeli podijeliti sa nama, koji su vas motivirali da budete bolji i jači? Možda ste nekada vidjeli u Ramazanu neke teške situacije pa ste uspjeli nekome pomoći ili ste sugerirali nekome drugom da pomogne. Kako vi to osjećate u toku Ramazana? Pa u toku Ramazana zapravo te stvari stvarno postaju izrazitije. A, I to je još jedan blagodat Ramazana. Mi smo, otprilike, kad razmišljam generalno evo, o narodu mom, gdje živimo, u ovom dijelu zemlje jeli, koje smo zamješani, evo tu smo, ovaj, živimo, provodimo vrijeme, djelujemo. Nekako sam primijetio, evo kako je Armin govorio, i omladina, i ovi ljudi, generalno te, ta digitalizacija socijalne mreže, uveliko ljudi pokazuju jednu vrstu, nezadovoljstva. Nezadovoljstva i kao da odnekle ta vesvesa dolazi i na pokušava da nam zgadi ovu zemlju. A šta god da se dešava, šta god da se radi, bilo koja vijest, nekako se uvijek dođe do onog momenta, joj, a kod nas, ta će ovo nas, ono kod nas, znaš, ono bilo je vi kakve kod nas. Imamo osjećaj kao da neko nama ovo sve hoće, hoće da zgadi, ne bili naša ova o, omladina i ova snaga jeli, na kojima počiva reforma i pokret i sva o, proizvodna snaga koja će sutra preuzeti poluge i vlasti, i upravljanja, i porodica, i formiranje, svega znači što podrazumijeva jedan život u ovom vremenu. I onda odlaze i tamo radi za neke malo bolje plate, pa ih onda nostalgija tamo pritisne, pa i pritisne sistem koji jako jako znači baš daren na način da eksploatira čovjeka do krajnjih granica i da nema prostor za fušeraj htio ti to ne htio znači jednim a, mehanizmima sile i zakona ljude dovode u suru što bi mi rekli pa onda kad ta nostalgija proradi možda žal za nekim onim momentima koje kada evociraš onda krenu pričati još nekako gore o tamo vade im se to sve pomiješalo A sve ovo pričam zbog ovog razloga. Znači postoje ti momenti ti mehanizmi sile, prisile zakona, pravila i ti imaš dojam da se radi o urednim ljudima, čestitim ljudima, vrijednim ljudima. I kada pređu u granicu onda prvo što rade bace onaj papir ili smeće kroz prozor iz auta ti ljudi koji su gore bili uredni. Što znači da oni nisu suštinski uopšteni odgojeni, niti su suštinski čestiti ljudi. Njih je sila neka nacirala da to urade ili da ne urade, da ne bi dobili neku novčanu kaznu ili da ne bi završili u zatvor. A kada spominjemo ovu ljubav koja se najviše očituje, manira u Ramazanu, onda te stvari koje se kod čovjeka nađu i nekako se zalijepe za čovjeka, grubost ponekad, ponekad drskost, ponekad tersluk, Ponekad ti neko nešto kaže, a ti si recimo amortizovao stotinu stvari negdje u vanjskom svijetu, kroz saradnike, kroz ljude koje srećeš, onako ovlaš i do, vidiš, dodiruješ, nije to ništa. I tim ljudima, znači, tolerišiš da tamo gdje bi trebao biti najbolji, tu pokažeš sve svoje slabosti, de? Znači, dešava se to svima, pa i muslimanima. I ne trebamo mi stvari romantizirati, govoriti kako jesu. Tu se dešava. E onda u Ramazanu desi se jedna druga stvar. Ili onima koji tragaju svaki dan, može biti jel, Ramazanski dan, pa da stalno budu nakačeni na tu ljubav. Ta ljubav zapravo olakšava čoveku. Ono što mu bilo nekad teško i muka, on to sad radi s lakoćom. I nije mu teško otići bilo gdje, na bilo koju udaljenu tačku za koju si znao ti ili 11 mjeseci da nemaju vodu, da nemaju infrastrukturu, da nemaju rasvetu, da jako teško žive, da niko nije zaposlen, da žive od, od, od pomoći humanitarne. I nisi u 11 mjeseci uopšte našao vremena nekako uvijek ti slizne, ne mogu, ne, to na nije ti osam, nikad. E onda tada kažeš, ma odo sad baš gore, ono, kako odjednom sad više nemaš ti silni obaveza i ode ti negdje da nađeš tu porodicu i da im pomogne da to uradiš. A onda onaj njihov osmijeh. To je ta suza koja je a, iz zahvalnosti potekla. Pa ta doba koju upravo uči ta stara majka ili taj neki stari dedo, pa to se ne može platiti. Ne, nema tih para koji ti to mogu da platim. I onda kažemo sami sebi, pa Bože dragi, pa kako ne možemo ovako i biti čitavu godinu? Za koje crne pare za koju karijeru, za koji rating, za koji rič, za koji ugled po Bogu radiš i kako zaboravljaš da je tvoja misija i da je ono što te ocjenjuje kao vrijednog zapravo jel, u onom hadisu koji kaže ovaj Allah dželešanu vol najviše voli i najviše cijeni i vredni oni koji su najkorisniji drugima stvorenjima šta nam fali da pokakvi budemo Pa ne bi nikad niko bio gladan. Ne bi nikad niko na nagomilao novac da ne zna šta će od njega. Pa ga čuva. Pa onda zbog tog imanja koje ste kao stiče neprijatelje. Pa onda mora da ga čuva. Umjesto da, da, da traži znanje pa da to znanje njega čuva umjesto što ovaj čuva znanje. To su Za, da. Za kraj možemo reći zaista lijepe poruke. Ja ne bih ništa dodavao na ovo što ste vi iznijeli danas. Hvala vam za ove emocije, za vaše priče koje ste podijelili s nama u projektanskom programu Televizije 5 i naravno očekujemo vas ponovno. Uda, hvala vam na pozivu. Bilo nam je lijepo i nadam se da ćemo se još družiti tako Bog Hvala još jedan put. Poštovani gledaoci, vi ostanite uz program Televizije 5. U ovoj emisiji smo govorili sa Arminom Uzaferijom i Mirzom Ušijom. Naravno, vrlo brzo se vraćamo ponovo udruženje druženje s vama. Ostanite s program televizije 5 i eselamu alaikum.